Hvala Isuse Marijam, dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Danas je dan Gospodnji, druga korizmena nedjelja. Danas smo na Gori Tabor gdje nam je dobro biti s Isusom i njegovim učenicima Petrom, Jakovom i Ivanom i duhovnim očima doživjeti Isusovo preobraženje. Isti događaj ćemo razmatrati i na blagdan preobraženja 6. kolovoza, no evo i u korizmi iz Markova evanđelja. A radosnu vijest donosi nam dragi gosti iz Rijeke. Meni je osobita čast i zadovoljstvo u studiju radosne vijesti pozdraviti patera Ivana Dominika Iličića, studentskog kapelana u Rijeci, mladog svećenika dominikanca, inače rođenog Brođanina, koji nam je evo došao i u prigodi 800 godina dominikanaca u Hrvatskoj i 8 stoljeća od smrti utemeljitelja svetoga Dominika. Hvala Isuse Marija, pater Ivane, čestitke na ovom velikom jubileju vama i vašim subraći u provinciji i dobro nam došli. Uvijek je, hvala lijepa na pozivu u emisiju, na čestici i evo ga, idemo. Idemo u razgovor koji će, evo, vjerujem, biti ljudima na korist i Bogu na slavu. Za početak da protumačimo evanđelje za ovu nedjelju. Imamo sliku, dakle, s gore preobraženja i ponovno znakovite Božje poruke. Ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte i ne kazujte nikome što ste vidjeli dok sin čovječi od mrtvih ne ustane. Preobraženje. Nekoliko smo koraka daleko od vlastitog preobraženja? E, preobraženje, da. Preobraženje u tom nekom dubokom smislu, ono je nemoguće u punini ovdje na zemlji. Kažu neki sveci, možemo biti sličniji Kristu po trpljenju, po križu, nego li po toj slavi. Iako slava uskrsnuća se već očituje na neki način, stvara novo srce, novi život u nama, ali ovdje ne ide bez križa. Pa i sam događaj na Gori Tabor, preobraženja se događa prije nego će Gospodin ići dolje, prema Jeruzalemu, prema muci smrti, a na kraju i uskrsnuću. Dakle, Tabor je jedna okrepa bila i učenicima, to im je kasnije pružalo snagu. Oni su se prisjećali tog iskustva Tabora, iskustva gdje se Bog u svojoj slavi očitovao, iskustva gdje je lijepo biti s Gospodinom. To su oni lijepi trenuci kad mi doživljavamo Božju prisutnost čitavim svojim bićem, ali to nije uvijek tako. Ti trenuci su onda važni kasnije da ih se prisjetimo kada dođu križevi i životne teškoće koje su neizbježne svima nama, svakome na njegov način. I onda je važno sjetiti se trenutka Tabora. Mi bi svi rađe bili na Taboru, jer dobro nam je ovdje biti, učinimo tri sjenice i nek nam je uvijek lijepo. Ali bez križa ne ide. Tako da možemo biti sličniji Kristu po križu, a po slavi uskrsnuća to ćemo biti, nadamo se, nakon granica ovoga života zemaljskoga, ali već u jednom predokusu počinjemo živjeti nebo i ovdje na zemlji. I biti srcem uvijek tako prema nebu otvoreni, a nogama na zemlji. I čvrsto na zemlji, dakle, i obazrivi za potrebe drugih i slično. S razlogom je ovo evanđelje stavljeno u vrijeme korizme. I to od drugoj korizme na nedjelji u liturgijskoj godini B, da zapravo uočimo upravo tu potrebu preobraženja i na zemlji i na nebu. Tako je. Kako ste vi osobno doživjeli tu sliku sa Tabora? Pa to je jedna snažna slika, stvarno. Evo, volim o njoj razmatrati i ona mi daje snage u mojim teškoćama kada mi nastupe u životu. Sjetim se tako tih trenutaka kada je Gospodin nekako snažno progovorio u mom srcu kad sam ga duboko osjećao. Toga se sjetim, to je na neki način moj Tabor. Svako od nas vjerujem da ima takove trenutke i oni mu pomažu kasnije da može nositi križeve i slično. Pratimo se već dugo kako na društvenim mrežama i preko YouTube kanala Pobjeda svetih. Evo, širite radosnu vijest po svemu svijetu. Vaš osmijeh, vedrina i pozitiva kojim zapravo zračite i pozivi na zajedničku molitvu već su mnogima prepoznatljive. Evo, bez molitve znamo ne ide, kao što ni molitva bez vjere nije potpuna. Posebice ona zahvalna, usudio bih se reći. Što je za vas prava istinska molitva, evo, posebno u ovo vrijeme korizme? Molitva je svakako, dakle, susret sa Bogom, razgovor sa Bogom, susret, dijalog, osluškivanje, govorenje, dakle, ne samo blebetanje neko, nego otvaranje svoje osobe, svoga srca, svoga bića Bogu i iznošenje sebe njemu. Predajem ti, Bože, svoj život, želim te susrest. I onda osluškivanje. Osluškivanje i dopuštanje Bogu zapravo da On nas dotakne, da On nama dođe, da On nama progovori, da On uzme naš život u svoje ruke, uz naš trud i našu suradnju, ali stvarno ga Bog vodi. I da po molitvi postajemo sve bliži njemu, sve više povezani s njime. Čak i ne treba previše moliti za neke nakane, to, nego biti u predanju. Predajem ti svoj život, svaki trenutak i teškoće i radosti. I kad si predan Bogu,
onda je nekako sve drugačije, radosnije, slobodnije i onda imamo, inspiraciju moliti i ono što je pravo za druge ljude. Mm-hmm. Tad se ne opterećujemo više, molim za sebe to i to, nego svoj sam život predao Bogu, u predanju sam i onda u tom predanju molim za druge ljude koje mi Bog šalje na mom životnom putu. Evo, svećenicima je to možda posebno bitno, to poslanje. Ljudi koje ti Bog šalje i sad onda moliti za njih, pratiti ih molitvom, biti tu za njih i to nije često puta jednostavno, jel? Ali je svako kaže dvostruka molitva ako se moli za drugoga. Tako je. Za drugoga je posebno snažno moliti i to što smo svoj život više predali, to ćemo snažnije moliti zapravo za druge ljude. Ovo što ste rekli ovo za te da medije, pa evo ima toga puno, i projekt pod smokvom i Dominikanci, HR imamo, tamo YouTube kanal i tamo isto braća snimaju kratke videe kojima komentiraju evanđelje, pa onda pobjeda svetih, evo tu idu kratko videe o svecima i različiti drugi sadržaji duhovni, pod smokvom to znate, evo svaki dan ide evanđelje dana i komentar nekoga od svećenika među kojima su i neki Dominikanci, evo pater Ivan Marija Tomić i ja za sada. I evo, tražimo načine kako kroz te medije posredovati radosnu vijest evanđelja i propovijedati. A Dominikanci upravo propovijedaju, zovemo se Red braće propovjednika, tražimo sve moguće načine kako približiti ljudima radosnu vijest. A hvala Bogu, načina u suvremenom vremenu imamo dosta. Tako je. Pogotovo preko ovih novih medija. Kakav je zapravo izazov biti duhovnik studentima i mladima u Rijeci i kakvi su dosadašnji plodovi tog vašeg pastorala kojim se bavite u Rijeci? Evo, to je nešto lijepo, ali i zahtjevno u isto vrijeme. A ono što je lijepo, često puta i je zahtjevno. Evo, na srcu mi je to stvarno uistinu i već ima plodova, iako ne treba se njima opterećivati. Mi bi htjeli vidjeti plodove, mi vjerojatno i ne vidimo veći dio plodova koje Bog donosi kroz nas. I bolje da je tako, možda bi se uzaholili kad bi vidjeli plodove i tako. Ali opet je nekad i drago vidjeti da ima to sve skupa smisla. Ima li kad vladi, se trudiš znači i daješ, a moraš dati sebe, moraš biti tu za studente, biti tu za njih. A njih ima u Rijeci, Rijeka je sveučilišni veliki grad. Ima. Krcat mladima. I hvala Bogu, raste to poslanje i ono što najviše raduje da ima onih koji možda nisu bili blizu crkvi, išli na misu i tako. I sada su počeli, priključili su se mladima i lijepo je što mladi rastu na tom putu vjere i postaju sposobni donijeti to drugim mladima i dovesti njih isto tako na te događaje koje organiziramo u Rijeci i sve zajedno to raste. Jedna lijepa suradnja se događa. Evo i veličasni Josip Pendaj, on je povjerenik za mlade, ja sam kapelan, evo nas dvojica svećenika, pa onda jedan bogoslov koji će biti ubrzo đakon, pa mnogi ti mladi vjernici, laici, studenti, svi nekako zajednički imamo poslanje i zajedno nekako pomažemo da to raste i da dolaze novi mladi, što je cilj. Uz molitve, adoracije, naravno, mi se susrete, ništa imate tu i konkretni molitve, događanja, razne akcije humanitarne, ekološke. Tako je, svega. Vidimo da svašta nešto radite. Taki koncert, ona Rijeka milosti, pa ovako razne humanitarne isto akcije, volontiranja u kući utočišta za beskućnike u Rijeci, u prihvatilištu za beskućnike, nekim drugim lokacijama. Evo, studenti sami žele tamo ići, organiziramo se i to sve zajedno raste. To je lijepo. Da, djelotvorna ljubav, znači super. Rado bismo čuli i vaše svjedočanstvo, evo, kako ste postali svećenik, odnosno gdje i kada ste doživjeli svoje i obraćanje i preobraženje. Kako smo čuli, magistar ste formacije, ostavili ste obiteljski posao i pošli za Krista. Pa tako nekako je to ispalo. Nisam to sigurno planirao, niti znam da će to tako biti. Gospodin je tražio putove do mog srca i našao je. To je sve sad seže još i u srednju školu gdje su ti neki počeci obraćanja preko Međugorja, ali to nije bilo još ono neko malo ozbiljnije. Da, Bogu, iako sam već nakon toga bio promijenjen i tamo ko maturant se ozbiljio, smirio, prestao bježati, počeo lijepo učiti sve ono. Znači bježali ste. Pripremat se godinu. Bili ste bježali, znači. Pa svi su bježali to tako, a na kraju onda sam se smirio i sad gledaju šta je sad ovo, otkud ti nećeš. Da. Tako da, baš sam se tad počeo mijenjati, ali još to nije bilo ono malo intenzivnije obraćanje koje je došlo kasnije u Zagrebu preko pokojnog Tomislava Ivančića, opet
i Međugorje je jedno mjesto koje je važno za moj put obraćanja, jednostavno je. To je mjesto gdje mnogi su doživjeli neku milost i gdje se moli. Sad ne ulazimo u tematiku kazanja i slično, ali činjenica je da tamo milost Božja na osobit način djelatna. Samim time što i milioni ljudi mole tamo krunicu, klanjaju se pred presvetim, ispovijedaju, pričešćuju, samim time će biti milost snažna, što je logično i to je tako. I to mjesto je i za mene bitno po tom jednom otvaranju srca Gospodinu i gdje sam doživio stvarno njegovu ljubav i da mi oprašta grijehe i da je Bog živ i da je predivan, da mi ljubi. A onda ako ljubi tako mene, znači da ljubi i druge. I onda upravo iz te perspektive nastajem ići svim ljudima. Kakvi god oni bili, ljubiti ih je ljubavlju kod Gospodina primam. Ako Bog tako ljubi mene, siguran sam da ljubi onda svakoga. I to mi daje onda snagu i ljubav da mogu ići drugima u tom duhu. Jel? Dakle, to su neki tu početci bili onda tog intenzivnijeg 2007. godine u Zagrebu preko profesora Ivančića i slično. I onda kasnije Gospodin to sve skupa vodio da sam i razumski prepoznao da imam poziv i da želim zakoračiti. Kako će to biti, ne znam. A je Marija se pitala kako će to biti kad muža ne poznajem, ali prihvatila je, tako sam ja, kako će to biti, ne znam, ali moram pokušati. Ako ne pokušam, neću si kasnije oprostiti, jer me poziv me je vukao i nisam imao hrabrosti odgovoriti na njega. I šta bi bilo, kad bi bilo, onda bi se pitao. A ovako, rekao, idem pokušati pa ću vidjeti, ako to nije za mene, lako se mogu vratiti ono. I reći, hvala Bogu, pokušao sam i vidim da to nije za mene, ali prepoznao sam da ipak je za mene i braća su prepoznala. To kad neko odlazi bilo gdje, bogoslovi u redovničku zajednicu, isto treba biti i prihvaćen od zajednice, da, od crkve zapravo, da on ima poziv. Nije dovoljno reći samo ja mislim da imam poziv i to je to, nego treba biti obostrano. I onda sam rekao, Bože, ako je to tvoja volja, pa ja ću imati snage ustrajati u tome, a i crkva će to prepoznati i dogodit će se. I tako se i dogodilo. A Dominikanci su me privukli na poseban način. Da, zašto baš njih, evo, odabrali? Ne, samo evo zbog ovog bijelog lijepog habita. Kažu bijeli fratri, jel? Bijeli fratri, da. Bijeli fratri. Nego, evo i ta jedna karizma propovijedanja, studija, teologije, ali one koja je teologija koja je produhovljena, koja je povezana s duhovnošću, sa molitvom, ne samo neka teologija u smislu samo neke hladne znanosti, nego evo, teologija koja je u svrhu spasenja duša, studij da bi što bolje propovijedao i propovijedanje na razno razne načine, pa i u kontekstu tog širenja evo, preko medija. Ja kad sam s time počeo prije 10 godina, gledali se, ja sam pao s Marsa, ono, kako fratar može ono, sad snimati videe, biti na Facebooku i tako dalje. A sada je to, hvala Bogu, svat prepoznano sa vremenom da je to dobro i sada puno ima svećenika koji koriste društvene mreže u svrhu propovijedanja, ali tada baš to nije bilo, pogotovo ne da hoda s fotoaparatom. Tako da prije 10 godina, vrlo vjerojatno da sam negdje drugdje bio, bi mi rekli poglavari da ne mogu to tako raditi. A Dominikanci su tekako uvijek bili malo ispred svoga vremena, po mnogo čemu i kao malo moderniji, ali na pozitivan način te riječi, naravno. Dakle, opet ono u skladu s naukom crkve i slično, ali tako moderni, otvoreni za neku novost i za korištenje. Nešto ga nečega što se možda u tom trenutku čini kao... Uobičajno, tako je. Neuobičajnim, da. Neuobičajnim, da. Ove godine slavite veliki jubilej kao red, dakle 800 godina dolaska Dominikanaca u Hrvatsku i evo 800 godina od smrti vašeg utemeljitelja Svetoga Dominika. Možete nam malo nešto više reći o samoj provinciji u Hrvatskoj, koliko vas ima, dakle i koje su vaše nekakve glavne pastoralne aktivnosti? Da, naša provincija evo, ima u Hrvatskoj, ima diljem Hrvatske, većinom je to na moru, u Dalmaciji, samostane kuće i tako, neki su ono baš drevni, povijesni, sa bogatom kulturnom baštinom i tako. Neki su ovako skroz i pastoralni, poput samostana u Splitu koji također ima veliku baštinu, on je u samom centru grada i tu se ono ispovijeda i tako dalje. U Zagrebu imamo 2 samostana. Glavni samostan provincije je provincijal i studenti u Zagrebu na Ravnicama, blizu od Baksivira. Drugi je na Pešćenici i to su isto, oba su ovako živa i pastoralno živa samostana, čak i župe ujedno, jel? Na Pešćenici je župa blaženog Augustina Kažotića, on je prvi hrvatski blaženik, dominikanac, a prva hrvatska blaženica Ozana Kotarska, također članica dominikanske obitelji. Tako da imamo i prvog blaženika i prvu blaženicu u Hrvatskoj.
Uh-huh. I evo sad da nabrajam samostane, ima ih ono Dubrovnika, Trogira, Staroga uh-huh. Rada na Hvaru, Boda na Braču, uh-huh. Rijeke, imamo čak u Sloveniji kuću, Korčula, u Bosni kod Zenice, Klopće i tako. U Slavoniji ima nas. U Slavoniji nažalost nema, da, možda se vratimo jednog dana. Bilo je prije Turaka, u vremenu uh-huh. nekad davno je bilo, da. Uh-huh. U koliko se skupa ima redovnika? Pa evo, ima nas oko 80, sad ne znam točan broj, to ono varira i tako, i tu se uključuju se i braća Bogoslovi su tu brojene. Ima li kandidata za novih? Ima, dolaze, evo. Mm-hmm. Javljaju znači. Se i tako mm-hmm. i pol, ono, koliko nam treba imamo, hvala Bogu, mm-hmm. za naše potrebe imamo, nadamo se da će imati i više zvanja, tako da. Sad možda možemo i u Slavoniji vratiti jednog dana. Evo, da. Ako nas čuju svi Slavonci, zainteresirani mladići i djevojke da se pridruže vašem redu, da kako evo, prenosimo poziv i evo, pozivamo ih, potičemo ih da se jave svakako i vama osobno. Htio sam pitati, dakle, još vezano uz vaš red, kako obilježavate ove godine ovaj značajni veliki 800 godina jubilej? Pa tu su razni događaji koji se organiziraju, malo zbog korone je malo otežano, mm-hmm. imate fizičke događaje, ali bit će i njih. Mm-hmm. Već je bilo otvaranje knjižnice mm-hmm. nove u Zagrebu, mm-hmm. vrlo važan događaj koji se dogodio i bio tako jako lijepo osmišljen i bogat programom. Mm-hmm. Čak je Nunci Svetu misu predstavio mm-hmm. i bio prisutan toga dana. Mm-hmm. Dakle, jedna velika nova knjižnica se otvorila u Zagrebu. Snimaju se videi mm-hmm. o našim samostanima i o poslanju braća i sestara. Uh-huh. Da imamo Dominikanke, ali one uh-huh. su zasebna kongregacija, ali isto uh-huh. tako su u bijelom habitu i Svetog Dominika nasljeduju i danas smo mi braća i sestre na poseban način i tako i imamo uh-huh. slično poslanje. Tako da radit ćemo i videe uh-huh. koji će biti svaki mjesec objavljivani uh-huh. o našem životu, poslanju i slično, ali i video o samostanima koji su stvarno prekrasni, osobito u samostanu Dubrovniku koji je uh-huh. ono, to trebate vidjeti. Ono, u starom uh-huh. gradu Dubrovniku, Dominikanski samostan, to je stvarno nešto jako posebno. Super. Evo, mnogi ne znaju zapravo da ste rodom Slavonac, rođen ste u Slavonskom Brodu, upravo odrastali ste u Vinkovcima, studirali u Zagrebu, sad ste u Rijeci u samostanu Svetog Jeronima. Zapravo ste po cijeloj Hrvatskoj, evo posebno ste bili aktivni, vidjeli smo i po potresom pogođenom području Banovine. Koliko je važna ta prisutnost među ljudima, odnosno posebice onima kojima su potrebiti duhovne potpore, koji trpe, koji pate evo, u trenucima kad se to dogodi? Da. Evo sad, tu spomenuli ste više toga od samoga ovoga rođenja, dakle, rođen u Brodu, samo rođen je bio možda 10 puta u životu. Uh-huh. Moji su rođeni, mama i tata u Vinkovcima, uh-huh. a su jedno vrijeme živjeli u Županji, uh-huh. još u onoj bivšoj državi uh-huh. i tako, i tad sam praktički trebao se roditi, Županja nema rodilište, onda ili će biti Brod ili Vinkovci, ispalo da sam se rodio u Brodu, onda smo uh-huh. se kasnije vratili u Vinkovce i tamo sam većinu djetinjstva proveo u Vinkovcima uh-huh. i zapravo sam Vinkovčanin, uh-huh. ali na osadu piše mjesto rođenja Slavonski Brod. Dobro. I on mi je na srcu. Uh-huh. No dobro. Ovo drugo što ste spomenuli sada u ovom pitanju uh-huh. dakle, za prisutnost u Banovini, je li općenito je. Među potrebitima? Potrebitima, tako je, da. Tako je, evo, važno je općenito biti s ljudima. Svećenik uh-huh. treba imati svoj i mir, molitvu, kontemplaciju, mir redovnici i zajednički život, što nam je vrlo važno. Uh-huh. I zajedno molimo časoslov, nastavimo biti na obracima, koliko je češće moguće zajedno razgovarati i tako, mm. i omoliti jedni za druge i za naše poslanje, a onda mm. ići u poslanje. Jedno mm-hmm. ne isključuje drugo. Mm-hmm. Dominikanac koji bi bio samo u samostanu ne bi bio pravi Dominikanac. Mm-hmm. Ili onaj koji bi bio samo vani, skitao, mm-hmm. po navodnicima, makar i u poslanju, isto ne bi bio baš mm-hmm. najbolji Dominikanac. Treba kombinirati. Dominik je spojio tu kontemplaciju, mm-hmm. taj samostanski molitveni i zajedničarski dio, mm-hmm. sa poslanjem i akcijom. Pođimo po svemu svijetu. Tako je. I to je i važno. Onda crpiš snagu i nadahnuće u samostanu molitvi i onda to donosiš van. I moraš biti prisutan s ljudima. Da se oni osjećaju da ih ti ljubiš. I onda osjećaju da ih kroz svećenika, da ih i Bog ljubi. Mi posredujemo na osobit način tu Božju ljubav. I trebamo biti uz njih. Tako je u kapelan studentski u studente, uh-huh. ali opet uz potrebite smo svi pozvani biti. Uh-huh. I tu nas Krist čeka, upravo u potrebitima. Uh-huh. I tako ja znam na romobilu ono progovoriti Rijeko. To smo vidjeli, pa da, par puta na videu. Pomaže mi da mogu više ljudi obići uh-huh. i studente i potrebite i uh-huh. evo onaj ko skuplja boce, isto tako mu priči, uh-huh. pozdraviti ga od srca, dati mu koju kunu za boce i slično uh-huh. i to. Uh-huh. Oni osjete onda jednu ljubav. Da si ti prišao, da si došao među njega, to je pozivao i Papa Franjo, idite na periferije, mm-hmm. i to je, ako
njegov kontifikat, ono pontifikat komentiramo, možda najsnažniji poticaj upravo to, ići na periferije. Uh-huh. To stvarno fali u crkvi. Uh-huh. Odnosno, trebalo bi biti puno više toga, te spremnosti uh-huh. da izađemo iz sebe uh-huh. i svoje neke komocije na te periferije do onih najpotrebitijih. Uh-huh. I da njima posredujemo lice onda milosrednog Boga. Kako su po tom pitanju iskustva iz Petrinje, evo bili ste nedavno tamo? Tako je, isto u tom duhu je bilo onda i u Petrinji. Uh-huh. I ljude je to ganulo, znači im. Kad dođe svećenik, kada je tu s njima, podijeli njihovu bol s njima, neku nadu im posreduje, skupljali smo materijalnu pomoć. Znamo da imamo tamo vjernika i dakle, pravoslavni i katolički vjeroispovijesti, zapravo jedna raznolikost. Da. Prihvaćeni su svi zapravo. Naravno, evo sad ovo što Caritas svijetski organizira, to oni daju svima, ne gledaju tko je ko. Da. Naš provincijal je organizirao akciju prikupljena pomoć u svim našim samostanima za Petrinju i to smo onda sve preko provincije, provincijalata, se uplatilo za biskupiju u Sisku. Jeli? To je jedna akcija bila, meni su dolazili u Rijeci ljudi koji su donosili novce, evo odnesi ono obiteljima kojima su potrebni i tako dalje. Dakle, skupljali smo i na toj razini, baš da se odnese konkretnim obiteljima i to sam otišao im odnijeti. Jel? I bilo im je stvarno drago i bili su ganuti i zahvalni Bogu i puni nade u toj teškoj situaciji. Evo jedna bitja sa petero djece. Ostali bez kuće, sve skupo, ono, nije im lako, ali opet vidiš da su oni radosni, oni mole zajednički, ne gube nadu i Bog im proviđa. Vidjeli ste da ste bili ispred Sisačke katedrale isto u trenutku kada se skidao dakle, onaj zvonik toranj. Vjerujem da je to bilo isto posebno dirljiv trenutak. Nije to baš bio taj trenutak. Neposredno nakon toga, da. Pa zapravo da, da, bilo je to tih dana. To smo nosili sliku. Eva Vukina, onu prekrasnu sliku što je napravila kao skidanje Krista sa križa u ruševinama. Vatrogasci u Petrinji, kadar Petrinje i čovjeka kojega su izvlačili, ona je vidjela Krista u tom čovjeku. Kao Krista kojega skidaju s križa, tako i tog čovjeka koji je bio pod ruševinama, izvlače van, skidaju ga pod navodnicima s njegovog križa i pomažu mu. Evo. I to je napravila i to smo odnijeli biskupu i tad smo još nešto išli u ovaj, tako, Petrinja, Sisak. Lijepo. U smislu te humanitarne jedne akcije i tako, ali povezano i sa tom slikom koja je, koju smo nosili baš biskupu u Sisak, onda smo kod katedrale tako malo se podružili i snimio sam video za Stepinca. Jer ima prekrasan kip ispred te katedrale koji prikazuje Stepinca kako spašava srpsku djecu iz Kozare. Evo, to je povijesna istina. Stepinac je pisao pisma župnicima u tom kraju da organiziraju po obiteljima prijem srpske djece koja su ostala ratna siročad sa Kozare. I on ih je doveo tu. Da nije bilo Stepinca, ne bi niko drugi mogao. On je tu bio glavni pokretač koji je to pokrenuo, a kasnije su se uključili tu i drugi ljudi. Koji pripisuju i sebi zasluge, jel? Ali da nije bilo Stepinca, ne bi oni to tek tako mogli. Da. Ko zna, možda danas imamo nekog drugog Stepinca koji upravo na sličan način radi, evo pogotovo na tim potresom pogođenim područjima. Da, evo i za kraj, Pater Ivane, poruka gledateljima radosne vijesti, evo za nastavak korizme, kako se preobraziti i živjeti Kristovo evanđelje? Pa možda dopustiti Bogu da te on preobrazi. Mi sami ne možemo svoje srce promijeniti, možemo to ponizno priznat. Moje srce je potrebno promjene. Moje srce je potrebno da Božeg milosrđa, da on uđe dublje u moj život i ja to stvarno želim. A kako ću to uspjeti, ne znam. A prepuštam to tebi, Gospodine. Predajem ti svoj život. I ti me preobrazi. Znači, ne preobražavam se sam, nego me Gospodin preobražava kad se ja ponizno kajem i kad mu to dopušta. Ako mislim da se ne treba mijenjati, onda to je najteže. To ni Bog, onda ne, sve mogući ne ide, jer ti kažeš tebi ne treba, dobro. Da. Tebe neću dirati onda. Bog poštuje našu slobodu. Ali ako mu dopuštaš da te dublje mijenja, on će to svakako učiniti. I on je taj koji nas preobražava i osposobljava onda za poslanje. Da, budemo radosni i donosimo radost drugima. Što je naziv ove emisije, pa upravo to želim svim slušateljima, gledateljima da budu radosni. Da se daju preobraziti od Gospodina, da se daju ispuniti radošću i onda ne trebaju puno ni filozofirati, nego to što su primili, to će donositi gdje god išli. I to zrači, to nije naše onda. Tako kažu Ivana Pavla II. Mnogi su u njegovoj prisutnosti ono proplakali od milosti Božje, da živjeli neku radost. On toga nije ni bio svjestan, je samo predao se Bogu, dopustio da ga Bog preobrazi i donosio je njegov duh, njegovu radost i to su mnogi osjetili. Evo majka Terezija zračila je tom posebnom radošću, jednim osmijehom i mnogi su to vidjeli.
i u susretu s njom, bivali bi sami preobraženi i blagoslovljeni i primili bi radost. A ona je čak osjećala i patnju i teškoće i križeve, ali opet drugi su u susretu s njom primili radost. Pa evo, kad mi primimo Gospodina radost, onda ćemo je donositi i drugima. Evo, vi ste nam upravo donijeli tu radost i radosnu vijest. Zaista, puno vam hvala na tome. I evo i našim gledateljima. Pozdravite sve u Rijeci, vaših provincijala, cijeli red, sve subraću i čestitke još jednom na velikom jubileju 800 godina Dominikanaca u Hrvatskoj. Bogu hvala i slava i hvala vama i pozdrav svima. Poštovani gledatelji, je pater Ivan Dominik Iličić, Dominikanac, studentski kapelan iz Rijeke. Evo, donio nam je radosnu vijest ove druge korizmene nedjelje. Vjerujem da će ta radosna vijest zaista doprijeti do vaših srdaca. Budite dalje uz naš program i gledajte nas i sljedeće treće korizmene nedjelje u istom terminu u programu Slavonsko-brodske televizije. Do tada, lijep vam pozdrav.